Pa moramo znati da je jedan veliki razlog iskušenja i umanjivanja na faki. Mi ćemo noćas najviše govoriti o na faki. Grijesi. Došlo je u vjerodostornom Adisu da Allah poslanika alaihi salatu selam, kaže inna ređule le juhramu rizka bi zem bin yusibo. Čovjeku bude uskraćena nafaka zbog griha koji radi. Zato kada vidimo nema na faki tjesno, slabo, poslovanje, prvo treba da počinimo da prispitujemo sebe i svoje obhođenje prema uzvišenom Allahu subhanu wa ta'ala. Dobro zapamte večeras ovaj hadis, bit će još neki koji treba da zapamtimo. Čovjeku bude uskraćena na faka zbog grijeha koje čini, zbog grijeha koje čini prema uzvišenom Allahu subhanu wa ta'ala.